U posljednjem razvoju na istočnoevropskom frontu Rusija intenzivira svoje vojne pripreme usmjeravajući pažnju na vazdušno-jurišne operacije. Prema najnovijim izvještajima Rusija se priprema da rasporedi svoje vazdušno-jurišne brigade za brzi desant iza odbrambenih linija ukrajinskih oružanih snaga. Ova strategija koja uključuje sletanje helikoptera za brzo raspoređivanje osoblja ima za cilj da omogući Rusiji da izvrši iznenadne napade i omete ukrajinske odbrambene pozicije. Smatra se da ova taktika može dovesti do značajnih promjena na frontu, posebno u kontekstu tekućih sukoba i natezanja na granicama. Eksperti ukazuju na to da bi upotreba vazdušno-jurišnih brigada mogla biti još jedno sredstvo u arsenalu Rusije za pokretanje iscrpljujućih frontalnih napada pešadije na ukrajinske utvrđene položaje u kratkom roku, prenijeli su mediji.